Gošće su stigle iz Sarajeva, dobrodošli u Banja Luku. Hvala, bolje vas našli, hvala. Onako u proljeće, onako lijepo izgleda Banja Luka, na prvi pogled, ali imat ćete još prilike da i da prošetate i da možda odete na... Puno je događaja ovih dana i u ovim mjesecima kad onako proljeće je u punom jeku, ali da mi pređemo na stvar, što bi se reklo. Dakle, izmjena zakona o porezu na dodanu vrijednost, Institut za razvoj mladih, KULT, već 15 godina postoji i evo sad je to onako jedna od najvažnijih aktivnosti. Pa nije baš najvažnije, ali među važnijim jeste, jer Institut za razvoj mladih, KULT, baš jako dosta radi prvenstveno da bi pomogao mladim ljudima. Evo, kako ste vi rekli, već 15 godina radimo na tome. Trudimo se da nađemo neka strateška i zakonska rješenja koja će stvoriti neki bolji ambijent za mlade ljude. A evo, mi smo i kroz ovu inicijativu, koliko god da to na prvi pogled onako zvuči malo da nije u vezi sa mladim ljudima, jeste i tekako, jer mi smatramo da s obzirom na situaciju da imamo toliko visoku stopu nezaposlenosti mladih ljudi u našoj zemlji, vidimo priliku upravo u privredi, a kako ćemo bolje zaposliti mlade ljude nego ako ih potaknemo da sami sebi obezbijede poslove, da pokrenu vlastite biznise, a isto tako smatramo da u trenutnim uslovima koji vladaju u našoj zemlji to baš i nije moguće. Zato smo se i odlučili pokrenuti jednu ovakvu inicijativu. Inicijativu je pokrenuo Institut za razvoj mladih, KULT, u okviru svoje inicijative Poslovni prostor BH, koja je prvenstveno usmjerena na privredu. Ova inicijativa je krenula negdje početkom marta. Organizovali smo i okrugli sto prvenstveno da bismo ispitali uopšte je li imamo nekog prostora da radimo nešto na tome, saslušali struku, što oni imaju reći o tome, i dobili smo poprilično neke pozitivne reakcije kada govorimo o struci, o ljudima koji se svakodnevno suočavaju s tim i misle da ima prostora za neke takve inicijative. Ova inicijativa je prvenstveno usmjerena ka izmjenama zakona o PDV-u u tom smislu da se PDV plaća po naplaćenoj fakturi, a ne do 10. u mjesecu, kako je sad trenutna situacija, jer smatramo da brojni privrednici nisu u mogućnosti ispuniti baš ovakav. Da, e sad, na to se je naravno uticao kompletan ambijent, prvenstveno taj poslovni, taj ekonomski, taj finansijski, taj privredni. Znamo da je stalno to opšte mjesto, ali kako pokrenuti privredu, a u stvari ta privreda, iako nešto radi, ima puno nameta i tu negdje dolazi do takve inicijative. Desetine hiljada privrednika je potpisalo i podržalo tu vašu inicijativu. Da, kao što ste rekli, to je tačnije oko 30.000 privrednika, što pojedinačnih privrednika, što onih koji su okupljeni u okviru privrednih i obrtničkih komora i u oba entiteta, dakle u cijeloj Bosni i Hercegovini, što pokazuje o važnosti i ozbiljnosti ovakve jedne inicijative i u stvari kompleksnosti ovog problema koji zaista treba i mora biti riješen. Ovo je jedan od aspekata poslovnog okruženja, poslovnog ambijenta koji je poprilično u našoj zemlji destimulirajući za privrednike. I hajde, znači, destimulirajući za oni koji već rade, koji se bore, koji posluju u ovakvom okruženju, koji pokušavaju da rastu, da se razvijaju, da zapošljavaju nove ljude, da ulažu u inovacije, u tehnologije, da idu u korak sa svim što im savremeni ambijent nameće. Ali je destimulirajući, kao što je Amela rekla, i za mlade ljude koji žele da uđu u privrednu aktivnost, da postanu poduzetnici, da razviju neke svoje poduzetničke ideje, da ostvare svoje poduzetničke aspiracije. Kada bismo riješili ovakav jedan problem koji je vrlo konkretan i rješenje ovog problema bi privrednici zaista kratkoročno odmah bi osjetili kao podršku i pomoć od strane vlasti, zasigurno da bismo i mladim ljudima poslali poruku da vlast želi pomoći privredi i da se slobodno smiju upustiti u privredu i da to nije nešto što je za nekoga drugog, nego upravo i za njih same. Amela Sačić i Ajka Baručić ovdje sa mnom u studiju. Dakle, jedna izgleda vrlo, vrlo važna inicijativa o kojoj govorimo. Dakle,
inicijativa o izmjenu zakona o porezu na dodanu vrijednost, na dodatu vrijednost. I sad, vrlo konkretno, dakle, poreski obveznici dužni su da podnesu prijavu i plate PDV između 1. i 10. dana u mjesecu nakon isteka tog poreskog perioda, bez obzira na to jesu li naplatili svoja potraživanja po osnovu prometa roba i usluga ili ne. I sad navodim dakle samo neke od detalja kako ste i vi plasirali tu inicijativu. Dakle, na taj način se poslovni subjekti koji imaju dug period naplate suočavaju sa poteškoćama u poslovanju jer su dužni prvenstveno da izmire poreske obaveze te vrste iako nisu naplatili svoje proizvode i usluge. Čini se vrlo logičnim. Šta je, pretpostavljam da ste imali niz i susreta i razgovora i obrazloženja te inicijative, šta kažu privrednici na ovo? Pa upravo je zahtjev za ovakvu jednu inicijativu i došao od samih privrednika. Institut za razvoj mladih KULT je na neki način želio da kanališe te zahtjeve privrednika prema vlasti, odnosno da ujedini sve te privredne i obrtničke komore i pojedinačne privrednike u tim njihovim zahtjevima. Dakle, ovo je jedna priča koja nije nova, o njoj se govori već godinama, provlači se na raznim okruglim stolovima, stručnim skupovima, to je nešto što privrednici zaista stalno spominju, a uloga instituta ove godine je nekako bila da ojača glas privrede i da, dakle, javnost obrati pažnju na ovakav jedan problem. Kada razgovarate sa privrednicima, ovo je jedan od prvih problema koji će oni navesti. Ja sam nedavno bila na skupu o kojem se govorilo o parafiskalnim nametima, gdje je privrednik koji je izašao da govori o parafiskalnim nametima prvo rekao, pričat ću ja o tome, ali prije toga da kažem da je najveći problem sa PDV-om. Privrednik mora, dakle, od 1. do 10. u mjesecu za prethodni mjesec da plati 17% od iznosa roba i usluga koje je prodao svom kupcu. Kada će on naplatiti te robe i usluge? Za mjesec, dva, tri mjeseca, godinu dana, kroz neke kompenzacije ili neće nikada naplatiti pa će se otvoriti sudski procesi koji opet zahtijevaju troškove za privrednika. Dakle, to je sve upitno. Upravo, dakle, ovo je jedna vrlo aktuelna tema i možemo vidjeti da je u regionu također ovaj problem prepoznat, gdje je Republika Hrvatska 2015. godine upravo uvela ovakvu jednu izmjenu za male privrednike koji ostvaruju godišnji promet roba i usluga do oko 400.000 eura, a u Republici Srbiji još od 2013. ova izmjena postoji, isto tako za podršku maloj privredi. Mi smo se ovdje usmjerili također na malu privredu, odnosno privrednike koji ostvaruju godišnji promet roba i usluga do 1 000 000 konvertibilnih maraka. E sad, kao uvod u ono što ćemo pogledati, što je jedan sjajan video, jel, kao onako prilično dramatična i siva ilustracija s čim se sve susreću privrednici, kako je ovako medijska zainteresovanost za ovu inicijativu? Ja prije svega samo rekla da je možda ovo što ćemo pogledati najrealnija slika onoga s čim se susreću privrednici, jer mi smo prilikom rada na terenu imali priliku čuti od privrednika da oni dižu kredite da bi platili taj PDV, a onda poslije idu ti sudski sporovi koje vjerovatno nikad ne naplate. Što se tiče medijske zainteresovanosti, medijske pažnje, mi smo vrlo zadovoljni, imali smo odličnu pozicioniranost u medijima, popratili su nas, objavljivali našu priču, čak i neke medijske kuće su potpisale također ovo pismo podrške, tako da imamo medijsku podršku i još da dobijemo podršku onih koji se pitaju i koji trebaju odlučivati o tome i svi sretni i zadovoljni. To ćemo u nastavku vidjeti. Dakle, privrednici svi kažu ono, odlično, odlično. E sad, imali šanse da to kad dođe do onih koji će dizati ruke ili pritiskati one tastere za protiv ili suzdržan, to ćemo vidjeti. Ali evo, dakle, u nešto manje od 3 minuta pogledajte s čim se suočava jedan privrednik u želji da se izmijeni zakon o PDV-u. PDV. Porez na dodanu vrijednost.
po danu. Koju vrijednost? Plaćam ga iz svog džepa. Unaprijed. Vrijeme naplatim fakturu. Kreditiram državu. Beskamatnim kreditom. Teško je na plat posao. Država nije. I ne pita mogu li. Kako ću? Svog dužnika tjera, a mogu pušta. Ma ko da je problem sačkat? Lakše je nju sačkat nego meni. Tegnut se nekako. Ali dokle? Šta ćemo sutra? Hoću li zatvoriti? Pa neće niko. Je li to rješenje? Je li to život? Mrcvarenje je to, brate. Eto tako izgleda sudbina jednog privrednika, takvih je mnogo. Dakle, pričamo o inicijativi prema kojoj bi obveznici plaćali PDV po naplaćenoj umjesto izdatoj fakturi za isporučene robe i pružene usluge i imali pravo na odbitak ulaznog poreza tek u onom trenutku kad svom dobavljaču plate primljene robe i usluge. To je to. Tako je. E sad, iskustva drugih zemalja, spomenuli smo ove najbliže susjede i komšije, sistem oporezivanja prema naplaćenim fakturama u primjeni u mnogim evropskim zemljama, ali evo kod nas ne. Upravo tako, u dosta zemalja Evropske unije i generalno Evrope ovakav sistem je već u primjeni već nekoliko godina. Od 1995. godine postoji u Velikoj Britaniji i Irskoj, a kasnije su i ostale zemlje počele da uvode ovakav sistem. On je zapravo propisan 112. direktivom Evropske unije, tako da je to jedan od zahtjeva koji se postavlja pred zemlje koje su već pristupile Evropskoj uniji ili koje će pristupiti, pa je po uzoru NATO je li Republika Hrvatska usvojila ovakvu jednu izmjenu. Dakle, tu Evropa na vrlo jednostavan način želi da podrži svoju privredu, tako da je li naš zakon o porezu na dodanu vrijednost, stručnjaci ističu da on je jako dobro koncipiran i on je na snazi već nekih 10 godina. Ali evo, mi smatramo da bi nakon 10 godina njegove primjene zaista trebalo promišljati u kontekstu inoviranja tog zakona i u kontekstu pomoći privredi. A je li postoje reakcije da bi ovakav jedan sistem naplate PDV-a usporio je li dolazak PDV-a u budžet, što sigurno da jeste istina, ali dugoročno naplata PDV-a bi se povećala zato što bi imali privredu koju smo podržali i privrednike koji nisu zatvorili svoja preduzeća nego nastavili da plaćaju porez prema državi. Da. E sad, Hrvatska kao punopravna članica Evropske unije jednostavno je možda i morala to da primijeni. Srbija otvara poglavlja, pa ima zastoja, pa evo, ipak će nešto krenuti. Aplikacija Bosne i Hercegovine još uvijek nije kredibilna, ali se tu kriju neki razlozi, ali nikom se ne žuri od onih koji trebaju na kraju o tome da glasaju za.
Pa evo, kod nas se već baš intenzivno govori o reformskoj agendi, o svim silnim promjenama koje su nama potrebne i zakonima koje ćemo morati uskladiti da bismo bili članica Evropske unije, tako da bi sigurno i ovo trebalo vrlo brzo da dođe na red, obzirom da mi imamo zakon koji je već 10 godina stari, koji nije baš usklađen sa zakonima Evropske unije, odnosno jest u onom tehničkom smislu, ali svakako da ima puno prostora za doradu i da se na tome treba raditi. I možda je baš pravi moment da se to sagleda iz neke malo bolje perspektive, pa da malo promislimo i sami o sebi i o privredi koju imamo i da pomognemo ovu privredu, jer mislim da ni jedna zemlja nije toliko dovoljno bogata da guši svoju privredu. Trebamo dati prostora i evo možda baš sad bude taj pravi moment da napravimo neke konkretne promjene i da olakšamo našim privrednicima. Da. To je upravo ovo o čemu pričamo je i pitanje koje smo postavili našim čitaocima, gledaocima na našem portalu na atvbl.com. Pa je ovo pravo vrijeme da se pozdravimo i sa Ines Đanković. Ines, dobar dan. Dobar dan, Peđa, pozdrav tebi i gostima u studiju ATV-a. Politika ovdje dominira i to ona dnevna politika i uvijek ima tih važnijih stvari nego što je ovo od čega se živi, pa pretpostavljam da tako reaguju i gledaoci, čitaoci. Da, tako i naši čitaoci reaguju. Čini se da i njih mnogo više zanimaju neke dnevno političke teme, ali svakako i PDV je bitna tema za Bosnu i Hercegovinu. Mi smo upravo postavili pitanje šta kažu naši čitaoci na inicijativu o kojoj su govorile tvoje gošće, ali podsjetili smo na onu, da kažem, staru priču o uvođenju diferencijalne stope PDV-a u Bosni i Hercegovini, odnosno oslobađanje PDV-a na bebi opremu i osnovne životne namirnice. Pa evo, ja sam pronašla i neka mišljenja stručnjaka, odnosno ekonomista, koji kažu da bi Bosna i Hercegovina trebala da ima diferencijalnu stopu PDV-a, ali da ni sada nije kasno da se ona uvede. Da je BiH zemlja sa visokim stepenom socijalne raslojenosti i da bi upravo to pomoglo kada bi se recimo PDV oslobodile osnovne životne namirnice i bebi oprema. A imamo i situaciju u Srbiji koja je uvela uvođenje tih, da kažem, olakšica za bebi opremu, pa tamo roditelji koji čuvaju račune negdje početkom svake godine, negdje kraj januara, februar, imaju pravo da poreskoj upravi dostave te račune i vrate PDV na bebi opremu i čini mi se na dječju garderobu. Kod nas to još nije, Bosna i Hercegovina čeka, a evo da čujemo i šta su naši čitaoci rekli o današnjoj temi. Maja kaže u BiH je sve moguće. A mi smo upravo pitali da li je moguće da ovakve mjere o kojima su govorile tvoje gošće doprinesu da se malo oporavi naša privreda, da ne dolazi do nelikvidnosti preduzeća i da li će konačno Bosna i Hercegovina dobiti diferencijalnu stopu PDV-a. Sljedeći komentar, Lazar kaže nema izmjena zakona o PDV-u, treba ministrima nova kola kupovati. Još jedan komentar, Dragan Oljača, ništa od toga. Sljedeći potez je povećanje PDV-a na 23% ili 25%. Eto, Peđa, čuli ste, da. Naši čitaoci ne vjeruju baš da će Bosna i Hercegovina vrlo brzo nešto promijeniti u da. Korist svojih građana. Hvala, hvala, hvala Ines Đanković. I dalje pratimo i 051348232 je otvoren ukoliko imate neko pitanje ili komentar ovdje uživo u magazinu 5 do 7. Jel se vama čini da je bliže ovo uvođenje diferencirane stope ili ova vaša inicijativa? Pa znate šta, teško je reći. PDV je jedna vrlo osjetljiva tema. I o uvođenju diferencirane stope se na neki način i progovaralo, mada je to bilo daleko od realizacije, a ovo koliko god da je dobra stvar. Nažalost, ja moram reći da se kod nas jako puno govori o problemima i kada odete na neki stručni skup konferenciju, 80% vremena se provede na priču o problemima, a 20% na priču o rješenjima. Nažalost, nekako kao da smo svi kolektivno izgubili neki optimizam i to najbolje možete vidjeti po privrednicima koji, evo, kada potpišu ovo naše pismo podrške, oni kažu, evo, ja potpisujem, ali ne vjerujem da se nešto može promijeniti. Privrednik nekako osjeća da je prepušten sam sebi, da sam mora da se bori i da ga je vlast zaboravila. Mi smo možda mladi pa smo, jeli, optimistični. Jasno. Da. Optimistični smo da se nešto zaista mora i može promijeniti, jer evo navodimo primjere regiona, navodimo primjere evropskih zemalja, znači Evropa kojoj mi težimo i svaki dan o tome govorimo
i svi se deklarativno izjašnjavaju i opredjeljuju za tu Evropu, a Evropa nam nudi dobra rješenja koja treba da prepišemo. Tako da mi jesmo optimistični i mislimo da govorimo i intenziviramo ovu priču upravo u pravom momentu. Reformskom agendom je zaista stavljen fokus na privredu kao nikad prije. Privrednici mislim da imaju mogućnosti da se nadaju nekom boljitku. Možda su neka rješenja, osjetit će i dugoročno, jer su više usmjerena na unapređenje poslovnog ambijenta što će dugoročno osjetiti, ali ovakvom jednom izmjenom zaista bi kratkoročno osjetili jer bi se zaista unaprijedila njihova likvidnost. Još jedna, čini mi se, jedan zanimljiv detalj čitave ove priče, dakle, medijska podrška nije izostala. Svi su zainteresovani, ali i zaista to sve dobro zvuči. Da li ste se obraćali još nekim instancama? Nekim, dolazimo polako do političara. Pa naravno da jesmo, jer kad smo pokrenuli ovu cijelu priču, kao što sam rekla, prvo smo saslušali struku, a zatim smo krenuli i sa zagovaranjem cijele inicijative. Mi smo imali niz sastanaka sa predstavnicima različitih političkih stranaka, predstavnika vlasti i te reakcije su poprilično dobre, pozitivne, ali još ništa nije konkretizovano. Mi smo ovu našu inicijativu uputili i upravnom odboru uprave za indirektno oporezivanje, jer su oni neka prva instanca koja o tome odlučuje, koja razmatra, a onda dalje uprava za indirektno oporezivanje to primjenjuje. Mi smo sad za sad zadovoljni i medijskom podrškom koju smo dobili i nekako reakcijama predstavnika vlasti. Nadamo se da će ono što su deklarativno rekli, da će to i podržati, da ćemo u konačnici postići naš cilj i dobiti izmjene zakona o PDV-u. Ali kad govorimo spominjete struku, kad govorimo o privrednicima, čini li se njima, bez obzira na to što daju podršku vašoj inicijativi, da bi to moglo postati realnost? Pa ne misli struka baš da je to toliko nerealno, jer su svi svjesni toga koliko mi imamo zakon o PDV-u koji nije baš primjenjiv u praksi, koji stvara velike poteškoće. Tako da i kad smo bili na okruglom stolu, kada smo imali predstavnike i vlasti, i struke, i uprave za indirektno oporezivanje, svi su se negdje složili da su te zapravo izmjene zakona o porezu na dodanu vrijednost potrebne u paketu. Nije to sad samo ni ova inicijativa o kojoj mi govorimo, o izmjenama zakona o PDV-u u ovom dijelu kada govorimo o rokovima za plaćanje PDV-a, već je tu generalno potreban cijeli jedan set reformi da bismo mi dobili u konačnici jedan zakon kakav nam treba i koji nam garantuje ekonomski prosperitet. To pitam jer smo mi pitali za mišljenje čovjeka koji se svakodnevno susreće s tim, privrednika koji ima veze i sa poslodavcima, ali to vrlo visoko pozicioniran u ovdašnjoj Uniji Udruženja poslodavaca. Evo da vidimo šta o tome kaže Saša Privić. Nama generalno treba uvijek više para, u ovom momentu su pare kod države. Međutim, pored toga, nama treba mir i red u poslovanju, tako da svaka promjena koja bi sad dovela jedne subjekte u jednom periodu plaće, a druge u drugom, bi dovela do problema u kontroli. Mislim da od takve ideje treba odustati, jer može proizvesti mnoge negativne efekte. Tako da je najbolje da ostane ovako kako jeste, bez obzira što postoji dio privrednika koji insistira na plaćanju sa kašnjenjem od 30 dana, zato što u situaciji kad kasnije plaćate, tako vam se kasnije priznaje ono što ste već platili, tako da financijska ušteda nije bog zna kako. Eto, tako misli i privrednik i poslodavac. Kako ovo komentarišete? Pa ja naravno poštujem mišljenje gospodina Saše i razumijem njegove razmišljanja i osjećanja i njegov pesimizam, to je jasno. Međutim, ja ću opet spomenuti ove primjere zemalja u regionu i u Evropi koji su to već učinili i koji nisu odustali od ovog sistema. Dakle, nas jako često pitaju kakvi bi bili efekti, jeste li propratili sve. Dakle, zaista nema nekih detaljnih analiza koja bi pokazala da je to nešto poboljšalo i tako dalje, ali sama činjenica da nijedna zemlja od ovoga nije odustala govori da je ovo primjenjivo i da je efektno. Čak su i neke zemlje povećale taj prag
znači, obuhvatile veći broj preduzeća, podržale veći broj privrednika, jer su vidjeli da to donosi rezultate i da ima svoje efekte. Mislim da moramo biti spremni na kreativnija rješenja i da se ne trebamo bojati promjeni i moramo vjerovati da imamo kapacitete da iznesemo nove promjene, a zaista ih imamo. Evo, mi kao mladi ljudi smo se stavili na raspolaganje da se bavimo jednom vrlo kompleksnom, vrlo teškom temom, što nam neki i zamjere kao zašto se vi kao mladi ljudi bavite ovim. Bavimo se zato što i mi možda želimo biti neki privrednici, zato što radimo sa mladim ljudima koji žele biti privrednici, a svi postojeći privrednici vam govore da je ovo upravo problem. Da. Posebno navodite da bi to bilo korisno za mala i srednja preduzeća, što se ovako generalno navodi kao jedina perspektiva u odnosu na ove velike sisteme koji su doživjeli. Da. Ekonomska teorija istraživanja, znači ekonomija u teoriji i praksi pokazuje da su mala i srednja preduzeća ključni generatori radnih mjesta, ključni generatori rasta i razvoja svake zemlje. Gotovo u svakoj zemlji mala i srednja preduzeća čine 90% privrede. U našoj zemlji isto to tako, oko 97%. Dakle, mi moramo obratiti pažnju na te male privrednike, jer su oni su ti koji kreiraju radno mjesto i za sebe i za druge ljude. I u tom procesu njihovog rasta i razvoja ih trebamo podržati da bi radnih mjesta bilo još više. A jasno je da su nam potrebna sa pola miliona nezaposlenih ljudi u zemlji. E sad, šta su neki sljedeći koraci? Pa evo, mi smo se intenzivno bavili... Kad će ofanziva da se dođe do toga? Ajmo glasati. Pa već je to sve vrlo ofanzivno. Mi stvarno intenzivno radimo već mjesecima. Sada smo bili u fazi prikupljanja pisama podrške. Vidjeli da imamo stvarnu podršku onih kojima su ove izmjene najpotrebnije. To su privrednici. I ono što smo sada učinili jeste da smo uputili tu inicijativu, znači zvanično, za izmjene zakona o PDV-u, upravnom odboru Uprave za indirektno oporezivanje. Sada trebamo sačekati njihovo njihovo razmatranje, vidjeti kakav će oni dati odgovor i na osnovu tog odgovora mi ćemo kreirati nastavak ove svoje inicijative. Svakako ne namjeravamo odustati, mi smo svjesni da ovo nije nešto što se rješava preko noći, da nam treba vremena za ovo. Mislimo da imamo i kapacitete, i snage, i volje, i znanja i da ćemo uspjeti istrajati u ovom, jer evo Institut za razvoj mladih Kult je poznat po tome da ne odustajemo tako lako i za sebe imamo toliko nekih rješenja koja smo ponudili, koja su mladima olakšala mnoge stvari, kreirala neke bolje uslove, tako da nećemo odustati ni od ovog i nadamo se da ćemo istrajati. Da. Pred kraj, ukoliko ništa ne bude od toga, kakve posljedice mogu biti? Pa, ukoliko ništa ne bude od toga, mi bismo voljeli da vlast to jasno kaže i da kaže svojim privrednicima da im neće ovako pomoći i da argumentuje svoje razloge zašto je to tako. Znači, voljeli bismo kada bi ovo sve proizašlo jednom detaljnijom analizom, i to bi bilo jako dobro. Mi imamo mnogo stručnjaka koji bi se trebali i mogli upustiti u ovu temu, ali želimo neki konkretan odgovor zašto nešto nije dobro rješenje i voljeli bismo da evo, ako odustanemo od ovog rješenja, da iznjedrimo neko drugo rješenje u kontekstu ovog problema. Naprimjer, u Republici Srbiji, pored ovog zakona, su donijeli i zakon o ograničavanju rokova plaćanja iste godine, 2013. kojim je uređeno da javno preduzeće privatnom preduzeću mora platiti fakturu u roku 45 dana, a privatno preduzeće između sebe u roku 60 dana. Znači, zakonom su ograničeni ti rokovi plaćanja i ukoliko se ne poštuju, onda država nastupa, država reaguje, privrednik nije prepušten sam sebi i komplikovanim sudskim procesima. Dakle, ima tu prostora za kreativnost i mi ćemo istrajati u ovome. Pokušat ćemo zaista da nađemo neko dobro rješenje. Mi smo se obratili i vladama Republike Srbije i Republike Hrvatske i evo, iščekujemo njihov odgovor da ih posjetimo i da razgovaramo o ovim rješenjima koja su oni uveli i kakvi su to efekti. U međuvremenu, dakle, ostaje na kraju će ipak doći do te političke volje. Kako sada stvari stoje, čini li se da je ima? Pa mi se nadamo da će biti, jer ovo je stvarno pitanje koje se tiče brojnih subjekata u ovoj zemlji i nadamo se da će konačno prepoznati prave probleme i ponuditi rješenje.
Na početku smo negdje rekli oko 15 godina postojanja Instituta za razvoj mladih kulti i ovo možda nije najvažnije, rekoh jedna od najvažnijih, ovako je aktuelna. Šta još? Ma, brojne su inicijative koje realizuje Institut za razvoj mladih kult. Meni je zadovoljstvo da kažem da smo mi inicirali i učestvovali u izradi zakona o mladima koji je stvorio dosta prostora da se regulišu prava ali i obaveze mladih ljudi. Sada intenzivno radimo i na izradi strategije koja bi također trebala definisati oblasti u kojima je potrebno napraviti neke promjene kako bi mladi imali bolje uslove za život, kako ne bi odlazili iz naše zemlje, kako bi se povećala zaposlenost mladih. Intenzivno radimo i na neformalnom obrazovanju mladih ljudi, organizujemo različite obuke i za omladinske lidere. Sada nam počinje i naša UMID obuka Uči, misli, djeluj, gdje osposobljavamo mlade ljude da samostalno misle, da razmišljaju, da promišljaju, pripremamo ih za tržište rada i još dosta aktivnosti. Tako da evo, radimo sa mladim ljudima, slušamo njihove želje, potrebe. Odličan. Odličan. Mi stvarno sve što radimo, radimo u suradnji sa mladim ljudima, slušamo njihove želje, njihove potrebe, oni nam javljaju, ukazuju na probleme, sugerišu, uvijek smo otvoreni i za neke prijedloge i kritike, tako da mislim da imamo poprilično dobru saradnju i da ono što radimo je dosta kvalitetno. Amela Sačić iz Instituta za razvoj mladih kult i za kraj, dakle, ne može da nema optimizma, jel? Optimizam je svakako prisutan. Mi da ne vjerujemo u ovo, ne bismo ni krenuli u sve ovo, a vjerujte da svih ovih mjeseci kojima se bavimo nije ni nama lako. Znači, dobivamo svakakve odgovore. Drago nam je kad čujemo da neko jako stručan kaže ima ovo prolaz, ovo može biti. Drago nam je kad vidimo i neke privrednike koji su optimistični, pa i oni koji nisu, ali ohrabre se da pristupe svemu ovome. Mi radi njih svih i radi nas trebamo i moramo biti optimistični i ne smijemo odustajati od naših zahtjeva. Jer, jeli, ako odustanemo, onda šaljemo jasnu poruku da smo se prepustili, da smo slegli ramenima i da mislimo da ne možemo apsolutno nikakav utjecaj izvršiti. Evo, mi kao mladi ljudi smo se pozabavili ovakvom jednom važnom temom uz, jeli, saradnju svih ovih privrednika, privrednih i obrtničkih komora. Dakle, nismo usamljeni u tome i nadamo se da će naš glas, da će čuti naš glas. Evo, ovo je jedan mali doprinos, jel, da on bude još glasniji. Ajka Baručić, hvala vam za gostovanje. Hvala vam mnogo. A jedan od primjera, jel, stiže za sad par iz oblasti sporta. Evo sad će mladi sportisti koji su osvojili značajna priznanja odmah poslije reklama u društvu sa Jovanom Kecman. Ostanite s nama. Cijene samo u Bingu. Šunka u ovitku, pik.